Želio bih pre svega sve hrišćane da pozdravim radosnim pozdravom predstojećeg Vaskrsa, Hristos Vaskrse, i želio bih da radost koju je Hristos doneo svojim vaskrsenjem, upravo koja se počela širiti u Jerusalimu i koja se proširila i do naših krajeva i na ceo svet, želio bih da ta radost zaista ispuni naša srca, naše domove, sve nevoljne, sve možda koji su u nevolji, bolesne, koji su usamljeni, koji su u nekoj nevolji, u tamnicama, decu, siročad, izbjeglice, prognanike, svu našu braću i u Srbiji i u rasejanju, i na Kosovu i Metohiji i u Crnoj Gori, da ih sve pozdravimo i da zaista verujemo da Hristos je veliku žrtvu koju je dao za nas, da mi to ne shvatimo olako i da to ne bude uzaludno. Tako bih želio da radost Vaskrsa nas prati posle Vaskrsa sve do Spasovdana, kada ćemo slaviti Vaznesenje Gospodnja, zatim i silazak Svetog Duha u 50. dan.